Sa ovim prilogom dotaći ćemo se malo i povrtarstva. Konkretno ćemo pričati o paprici, koja je najviše cenjena zbog visokog sadržaja vitamina. Posebno se ističe vitamin C. Paprika traži više toplote nego paradajz. Na temperaturi ispod 15 stepeni prestaje sa razvojem, kao i iznad 36 stepeni. A sadnja se obavlja tokom aprila. Kod rane proizvodnje rasac se seje sa nešto više semena, a za kasniju proizvodnju setva je ređa. Seme se seje u gotove hranjive supstrate i nije potrebno prihranjivanje rasada. Paprika babura, bobita, rasađivana je ručno, 30 cm struk od struka, ima postavljen kap po kap i to ima jedan plastenik ljute paprike, forteze i to je što se tiče paprike u plasteniku. I radimo jutro paprike na otvorenom polju crvene ajvaruše. A mladi snimatelj Sremske televizije, kao veliki ljubitelj paprika, pogotovo onih ljutih, ali možemo slobodno reći zbog učestalog snimanja emisije Power, se odlučio da se pozabavi povrtarskim poslovima, pa je tako zasadio 80 sadnica paprike. Ja kao ljubitelj paprika, pogotovo feferona, odlučio sam se da posadim paprike. Ovde kod sebe u plasteniku imam 80 sadnica paprika, crvenih feferona i žute i crvene plamene paprike. Plodovi paprike se beru svakih od 5 do 6 dana, a u vreme glavne berbe svaka 2 do 3 dana. Obranu papriku treba u što kraćem vremenu sortirati i pripremiti za tržište. S obzirom na to da je paprika lako kvarljiva roba, ne podnosi duže uskladištenje u običnim skladištima.